يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم. سلم للذي جوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Kul taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi qur'anih in anta habaka Allahu studio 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 sabir. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu, odgovorit će. Molite onda vi, reći će oni. Ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. أحب الله والإسلام أحب جحافل الله uzvišeni kaže. Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. ساروا وللعلياء قد طاروا جدودي للدنى ساروا وللعلياء قد طاروا جحافلهم كتائبهم. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Ejubu alejhiselam. Kur'ansko kazivanje o Ejubu alejhiselam spomenuto je u surama El-Enbija i Sa'd. U skladu sa ajetima, hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, predajama od ashaba, kao i nekim israelijatima, navešćemo kazivanje o Ejubu alejhiselam. Ejub je sin Meusa, on sin Razika, on sin Ezava, a on je sin Ishaka alejhiselam. Ejub alejhiselam je bio Bizantijac. Od njegovog pradjeda Ezava, sina Ishaka alejhiselam, svi Bizantijci vode porijeklo. Stanovali su na prostoru današnje Sirije. Za Ejuba alejhiselam se sigurno zna da je bio Allahov poslanik. Uzvišeni Allah kaže: Mi objavljujemo tebi, kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega, a objavili smo i Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i potomcima, i Isau, i Ejubu. Mufesiri kažu, Ejub je bio veoma bogat. Posjedovao je sve vrste imetka, krupnu i sitnu stoku, robove
i velike površine zemlje u Havranu, južno od Damaska. Cio taj kraj bio je njegov. Imao je 7 sinova i 7 kćeri. Bio je izuzetno lijep, a i zdravlje ga je veoma dobro služilo. Ljudi su ga mnogo voljeli i poštovali. Imao je sve što čovjek može poželjeti na ovome svijetu. Nakon toga, Allah uzvišeni ga je iskušao velikim iskušenjem. Potpuno je nestao njegov imetak. Svih 14 djece je umrlo. Svih blagodati je lišen. Čak je iskušan najrazličitijim nevoljama na svome tijelu, od koga su mu samo srce i jezik ostali zdravi. Pored svega toga, on je bio saburli, uzdao se u Allaha uzvišenog i činio zikr danju i noću. Njegova bolest je potrajala tako dugo da su ga napustili najbliži prijatelji, pa je izveden iz svoga grada i ostavljen na jednom smetlištu. Svijet ga je prestao obilaziti, tako da nije ostao niko ko bi s njim saosjećao, osim njegove žene, koja je pazila na svoje obaveze prema njemu i sjećala se kako je on prije toga prema njoj bio dobar i milostiv. Njena vjera u Allaha uzvišenog i ljubav prema njegovom poslaniku nisu joj dozvolili da ga ostavi. Ona ga je čuvala i brinula se o njemu. Obilazila ga je, pazila i pomagala mu da obavlja nuždu i drugo što mu je bilo potrebno. Ali i njeno stanje se pogoršalo. Ponestalo joj sredstava za život, tako da i sama morala služiti svijetu da bi nešto zaradila, kako bi ga mogla nahraniti i pružiti mu ono što mu treba. Ona je strpljivo podnosila gubitak bogatstva i djece, nesreću koja je pogodila njenog muža, škrtost bogatih i služenje drugima, nakon sreće i blagostanja u kome su bili i poštovanja koje su uživali. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Hakim prenosi od Sada ibn Ebi Vekasa, radi Allahu anh, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: najteža iskušenja od ljudi imaju vjerovjesnici, zatim dobri ljudi, zatim najbolji za njih, pa onda najbolji za njih. Čovjek se stavlja na iskušenja prema čvrstini vjere. Ako je čvrst u vjeri, poveća mu se iskušenje. Njegovo iskušenje je trajalo punih 18 godina. Sve nevolje, Ejubu alejhi selam, su samo povećale sabur, nadu da će biti nagrađen za to i zahvalnost Allahu uzvišenom. Njegov sabur na nevoljama koje su ga zadesile navodi se kao primjer. Esuddi kaže: meso je otpadalo s njega. Žena mu je donosila pepeo i posipala ispod njega. Kada joj je dodijalo, rekla mu je: Ejube, kad bi zamolio svoga gospodara, sigurno bi te izliječio. On joj je odgovorio: uživao sam u zdravlju 70 godina, pa zar je puno da 70 godina osaborim radi Allaha? Nju je zabrinjavao ovakav Ejubov a.s. odgovor, jer je morala služiti svijetu za malu naknadu i tako ga hraniti. Ejubov a.s. žena, izgubivši svaku nadu i izlazak iz belaja, jednog dana mu je rekla: do kada će trajati ovo iskušenje? Ejub a.s. se zbog ovoga naljutio i zakleo sa Allahom uzvišenim da će je kazniti sa 100 udaraca bičem, ako mu se Allah uzvišeni smiluje i vrati mu zdravlje. Pitao ju je: kako se može suprotstavljati Allahovoj odredbi? وحماك أبغي يا إلهي راجيا، وحماك أبغي يا إلهي راجيا منك الرضا. Znajući da je ona Ejubova a.s. žena i bojeći se da na njih ne prenese bolest, jer ga je obilazila i s njim dolazila u kontakt,
svijet joj više nije davao nikakva posla. Kada više nikod koga nije nalazila posla, kćeri jednog bogataša prodala je svoju pletenicu za hranu. Kada ju je donijela Ejubu alejhisselam, on ju je upitao: odakle ti ovo? Ona je, sakrivši istinu, rekla: to sam dobila služeći ljudima. Ni sutradan nije mogla naći posla, pa je i drugu pletenicu prodala za hranu, koju je donijela Ejubu alejhisselam, opet sakrivši istinu od njega. Međutim, on se zakleo da neće jesti dok mu ne kaže odakle je hrana. Ona je tada skinula mahramu sa svoje glave, pa je on, kad je ugledao njenu obrijanu glavu bez kose, zamolio Allaha uzvišenog: gospodaru moj, mene je snašla nevolja, a ti si od milostivih najmilostiviji. Ljudi su govorili: mora da je Ejub učinio nekakav grijeh, kakav na svijetu niko nije učinio. Pitali su jedni druge: šta bi to moglo biti? Ibn Ebi Hatim navodi da je Abdullah ibn Ubejd rekao: jednog dana su Ejubova dva brata došli da ga obiđu, ali mu zbog neugodnog mirisa nisu mogli prići. Zastali su podaleko od njega i jedan od njih je rekao: da je Allah znao da od Ejuba ima ikakvog hajra, ne bi ga na ovakvo iskušenje stavljao. Ejub se zbog njihovih riječi ražalostio kao nikada do tada i rekao: Bože, ti znaš da nikada nisam zanoćio sit, znajući za nekog gladnog, pa potvrdi da istinu govorim. Pa je to s neba, dok su njih dvojica slušali, bilo potvrđeno. Zatim je rekao: Bože, ti znaš da nikada nisam imao dvije košulje, znajući da neko nema šta obući, a da mu nisam jednu dao, pa potvrdi da istinu govorim. Pa je i to s neba, dok su njih dvojica slušali, bilo potvrđeno. Zatim je Allahu, padajući na seđdu, rekao: Bože, tako ti tvoje veličine, nemoj da svoju glavu podignem sve dok me ne izliječiš. I zaista, svoju glavu nije podigao sve dok nije bio izliječen. Allah uzvišeni mu se smilovao zbog njegovog velikog sabura, skrušenosti, smirenosti i konstantnog kajanja. Objavio mu je na mjestu gdje je bio: udari svojom nogom, eto hladne vode za kupanje i piće. On je uradio što mu je naređeno i udario nogom o zemlju, pa je Allah dao da provrije izvor hladne vode. Zatim mu je naredio da se njome okupa i tako je izliječena spoljašnost tijela. A zatim mu je naredio da se napije s tog izvora i tako je izliječena unutrašnjost tijela. Allah uzvišeni je od njega otklonio njegovu bol, teškoću, patnju i bolest i dao mu i vanjsko i unutarnje zdravlje i izuzetnu ljepotu. Allah uzvišeni je Ejuba alejhisselam zaodjenuo džennetskim okrtačem, pa se Ejuba alejhisselam povukao i sjeo po strani. Kada mu je žena, zakasnivši tog dana, došla, nije ga poznala. Rekla mu je: Allah te blagoslovio, jesi li gdje vidio bolesnog Allahovog vjerovjesnika? Možda su ga se psi ili vukovi dograbili. Neko je vrijeme s njim razgovarala, pa mu rekla: tako mi Allaha, sličnijeg čovjeka njemu kada je bio zdrav od tebe nisam vidjela. On joj je odgovorio: pa to sam ja, zar se ismijavaš sa mnom, Allahov robe? Upitala je ona, a on joj je odgovorio: Allah mi je vratio zdravlje. Vehb ibn Munebih kaže: Allah mu je vratio i njegovu porodicu, kao što u Kur'anu kaže: i dado smo mu milošću našom njegovu čeljad i uz njih još toliko. أعلم أن
jedni učenjaci kažu da je Allah uzvišeni pomrle oživio, a drugi kažu da ga je darovao novim potomcima na ovome svijetu, u zamjenu za one koji su pomrli. Mudžahid kaže, Allah uzvišeni mu je rekao, o Ejube, tvoja porodica je u džennetu. Ako hoćeš, vratit ćemo te njima. Ako pak hoćeš, ostavit ćemo ih u džennetu, a tebi ćemo onoliko koliko ih je bilo nadoknaditi, odgovorio je. Ostavi ih u džennetu. Ostavljeni su u džennetu, a na dunjaluku mu je nadoknađen isti broj njegove čeljade. Allah uzvišeni je povratio Ejubovoj, alejhiselam, ženi mladost i produžio život. Pa je Ejubu, alejhiselam, rodila još 28 muške djece. Allah uzvišeni mu je vratio i veliko bogatstvo. Ibn Ebi Hatim i Ibn Hibban prenose od Ebu Hureyre radijallahu anh da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kada je Allah izliječio Ejuba, obasuo ga je zlatnim skakacima, pa ih je on počeo kupiti i trpati u svoju odjeću. Tada mu je bilo rečeno, zar se nisi zasitio? A on je odgovorio, gospodaru moj, a ko će se zasititi tvoje milosti? Uzvišeni Allah kaže, i uzmi svojom rukom snop i njime udari, samo zakletu ne prekrši. Mi smo vidjeli da je on saburli, divan je on rob bio i mnogo se kajao. Ovim mu je Allah uzvišeni naredio da uzme uže u kojem je uvezano 100 slamki i da njime jedanput udari svoju ženu, pa da to bude umjesto 100 udaraca bičem, kao što se bio zakleo da će učiniti. Ejub alejhiselam je na ovaj način ispunio zakletvu i izvršio ono zašto se Allahom uzvišenim zakleo da će učiniti. Allah uzvišeni mu je dao olakšicu zbog iskrenosti, milosti i ljubavi njegove žene prema njemu. Mudžahid kaže, Allah će na sudnjem danu Sulejmana uzeti kao dokaz protiv bogataša, Jusufa kao dokaz protiv bludnika, a Ejuba kao dokaz protiv onih koji su imali iskušenja. Ejub alejhiselam je umro kada je imao 93 godine. كل جزء منك مهدوم المنابر أمتي يا ويح